Radnici nisu ometali izvršitelja da uđu u pogon kugličnih hrtena, ali im nisu dozvolili da zamene bravu, jer je objekat zajednički, kaže Dušan Đelić. Ponovo podsjeća da je prodato 2/3 objekta, a da radnici koriste 1/3. Do sporazuma očigledno ne može da dođe sa kupcem i jedin način je da, kao što sam i malo pre rekao, pravni, da se podnese, pa da nezavisno delegirani tužilaštvo postupa po našoj krivičnoj prijavi i da se utvrdi krivična odgovornost sudije Dragice Urošević, koja je donela zaključak o sprovođenju izvršenja nad delom fabrike dela nepokretnosti, fabrike koja je od značaja za odbranu i za bezbednost Republike Srbije. Uporno sud pokušava da nas uz pomoć policije istera odavde. Isterivanje je apsolutno nemoguće, odnosno neizvršivo, što bi rekao advokat. Jer nije sve prodato. Deo pogona je naš, deo pogona, odnosno zgrade je prodato. Znači, to je neizvodljivo i da se to uradi neizvodljivo je. Potencijalna opasnost od stečaja zbog dugova iz 80-ih koji su sada isplivali ne postoji, smatra Đelić, i to tvrdi na osnovu postavljanja, kako on kaže, stečajnog razloga. Mi smatramo i sigurni smo da je AIK banka podnela neuredan predlog Privrednom sudu za otvaranje stečaja. Neuredan, mislim da nisu dobili saglasnost Ministarstva odbrane. Najboljem ishodu sa ročišta zakazanog za 9. oktobar nada se predsjednik samostalnog sindikata. Podseća da je u aprilu predat zahtev za konverziju Ministarstvu privrede, a nakon toga sledi sprovođenje plana restrukturiranja fabrike. Ministarstvo odbrane sprovoditi taj plan ili će doći, država će prodati svoj deo akcija, posle toga bit će sigurno dvotrećinski vlasnik i doći će neki kupac koji će nastaviti proizvodnju u fabrici reznog alata. Predstavnici sindikata podsjećaju da su pregovori obavljani tokom leta sa kupcem bili neuspešni jer je on, kako kažu, postavio visoke zahteve. Traži da mu se isplati procenjena vrednost objekta. Ističu da je u opticaju cifra od 60 miliona dinara, a objekat je prodat za 5 miliona i 700.000 dinara. Inače, sud još uvek nije doneo nikakvo rešenje na osnovu žalbi koje su radnici podneli jer su drugi put kažnjeni u okviru brojnih izlazaka izvršitelja, a kazna je iznosila po 20.000 dinara.